Dobar dan. U Linku danas tema iz zdravstva. Govorimo o Institutu za ljekove i medicinska sredstva, ustanovi koja je od velikog značaja za funkcionisanje zdravstvenog sistema, kao i za očuvanje javnog zdravlja. Naša sagovornica je direktorka instituta, docentkinja, doktorka medicinskih nauka, Snežana Mugoša, kojoj želimo dobrodošlicu. Dobar dan, uvažena gospođo Žugić, dobar dan i dragim gledaocima i slušaocima radija i televizije Crne Gore. Posebno mi je zadovoljstvo što je moje prvo obraćanje kao direktorica Instituta za ljekove i medicinska sredstva i predstavljanje instituta u vašoj emisiji. Zadovoljstvo je obostrano. Doktorko Mugoša, vi ste od skoro na toj važnoj funkciji, tačnije od 24. februara. Imate veoma impresivnu biografiju. Aha. Ono što vas je preporučilo za ovo rukovodeće mjesto jeste vaše veliko iskustvo u oblasti regulative ljekova i medicinskih sredstava. Zatim bili ste i na rukovodećim mjestima u institutu gdje radite 10 godina, a i veoma ste posvećeni naučno-istraživačkom radu. Dakle, mnogo razloga da budete tu gdje jeste zapravo. Mene zanima, mislim da bi bilo interesantno zapravo da objasnite našim slušaocima, gledaocima i pratiocima portala javnog servisa zašto je vaš izbor baš Institut za ljekove i medicinska sredstva, jer vi niste farmaceutkinja, vi ste internistkinja, a dugo ste radili i u Centru za kardiologiju. Tako je. Pa evo, pokušat ću da objasnim otkud ja u institutu. Nakon završetka medicinskog fakulteta upisala sam postdiplomske studije na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, magistrirala i doktorirala iz oblasti kliničke farmakologije i terapije i imala jednu ogromnu čast i zadovoljstvo i privilegiju da moj mentor na postdiplomskim studijama bude jedan istaknuti naučnik, međunarodno priznati farmakolog profesor dr. Zoran Todorović, koji mi je prenio i znanje i ljubav prema nauci o ljekovima. Uporedo sam, kao što ste rekli, završila i specijalizaciju iz interne medicine, a nakon toga sam odlučila da ostvarim saradnju sa Institutom za ljekove i medicinska sredstva kao spoljni ekspert u oblasti procjene efikasnosti i bezbjednosti ljekova, jer sam u to vrijeme zapravo bila jedini stručnjak tog profila obrazovanja u Crnoj Gori. A nadam se da će nakon naše današnje emisije javnosti biti jasnije koji se to poslovi zapravo rade u Institutu za ljekove i medicinska sredstva i zašto je svakom zdravstvenom radniku zaista privilegija da radi u ovoj instituciji. I eto, odgovora na vaše pitanje, otkud ja u institutu, kada sam, dakle, 2012. godine iz Kliničkog centra Crne Gore prešla u institut da radim, da to bude moja druga kuća u poslovnom, da kažem, smislu. A šta je zapravo posao instituta? O tome javnost veoma malo zna. A jedna od vaših nadležnosti jeste registracija vakcina i ljekova. U posljednje vrijeme, tokom epidemije COVID-a, vaše kolege često su gostovale jer se mnogo govorilo o registraciji vakcina. Pa me veoma zanima, građani su, kao što sam rekla, i dalje nedovoljno informisani, a to najbolje ilustruje i podatak da mnogi od njih ovu registraciju ljekova poistovjećuju sa nekim administrativnim postupkom ovjere dokumenata, što naravno ne stoji jer je to veoma zahtjevna i veoma složena procedura. Tako je. Dakle, institut je nezavisan regulatorni organ Crne Gore u oblasti ljekova i medicinskih sredstava, a uporedo je i nastavno-naučna baza Univerziteta Crne Gore i naučno-istraživačka organizacija i inovativna organizacija. Postoji kao institut od 2020. godine, prethodno smo osnovani kao agencija 2009. Trenutno imamo oko 50 zaposlenih, od kojih moram istaći je veliki broj mladih naučnika, doktora nauka i predavača na Univerzitetu Crne Gore, a značajan broj njih su moji bivši studenti, tako da zaista mi je veliko zadovoljstvo da kažem našim građanima, slušaocima i gledaocima da Crna Gora u Institutu za ljekove ima odličnu bazu naučnika i stručnjaka i da treba da ukažu povjerenje njihovim odlukama
analizama i procjenama. Rekli ste da javnost nije dovoljno upoznata sa našim nadležnostima i moram se zaista složiti sa vama i to je nešto na čemu moram sa kolegama da radim u narednom periodu, da prosto povećamo vidljivost instituta u okviru zdravstvenog sistema kako građani ne bi imali nedoumice šta radimo, a šta ne radimo, odnosno šta su naše nadležnosti, a šta nijesu. Kao što ste sami primijetili, glavna nadležnost jeste registracija lijekova. Da bi jedan lijek uopšte došao u promet, on mora imati dozvolu koju daje institut. Ali da bi institut dao tu dozvolu, lijek mora da prođe svoj razvoj. Od sinteze aktivne supstance u laboratoriji, formulacije lijeka, predkliničkih ispitivanja, to jest ispitivanja na eksperimentalnim životinjama i kliničkih ispitivanja koja se sprovode na ljudima. Nakon završetka svih tih obimnih istraživanja koji traju dugi niz godina, proizvođač dostavlja regulatornom organu, u ovom slučaju Institutu za lijekove, svu dokumentaciju o tome kako je sproveo ta istraživanja. A naši eksperti procjenjuju da li su ta istraživanja sprovedena u skladu sa najnovijim međunarodno priznatim smjernicama u pogledu kvaliteta, efikasnosti i bezbjednosti lijekova. Mi smo morali da završimo dugogodišnje edukacije najčešće u inostranstvu kako bismo mogli da kvalitetno procijenimo dokumentaciju o lijeku i izdamo dozvolu za stavljanje lijeka i medicinskog sredstva u promet. Pored ove naše, da kažem, glavne nadležnosti, imamo još niz nadležnosti koje nam je definisao Zakon o lijekovima, također i Zakon o medicinskim sredstvima. Kad lijek dobije dozvolu, onda se kroz sistem farmakovigilance, odnosno praćenja bezbjednosti lijeka na tržištu, dalje prati njegov životni ciklus. Bavimo se i potrošnjom lijekova, izdavanjem uvoznih dozvola, odobravanjem kliničkih ispitivanja lijekova, a također je naša nadležnost i laboratorija. Pretpostavljam da će i to biti interesantno i zaista će mi biti zadovoljstvo da predstavim našu laboratoriju i analizu uzoraka različitih vrsta u njoj. Dakle, imate mnogo nadležnosti. Evo, pomenuli ste laboratoriju koja je nedavno otvorena i rekli ste mi da je jedinstvena u regionu, da imate sofisticiranu opremu, što nije uobičajeno za regulatorna tijela. Dakle, otišli ste korak dalje nego slične ustanove u okruženju. Pa od kog je značaja zapravo ta laboratorija? Šta, koji su konkretno benefiti za institut, a koji za građane? Pa cilj osnivanja laboratorije naše najmlađe organizacione jedinice bio je detekcija falsifikovanih i substandardnih lijekova. Kao što ste kazali, to je vrlo jedna sofisticirana oprema. Tehnike koje koristimo to su difrakcija i fluorescencija X zraka koje zaista pružaju čitav spektar mogućnosti, ne samo ispitivanje lijekova, utvrđivanje da li ima falsifikata ili ne, već možemo analizirati razne uzorke i kozmetike i suplemena, uzorke životne sredine, vode, vazduha, zemlje, građevinskih materijala, bioloških uzoraka. U medicini konkretno vrlo interesantno određivali smo sastav bubrežnog kamena ili kamena iz žučne kese, što je zaista dragocjena informacija mojim kolegama koji liječe ovu populaciju pacijenata jer mogu odabrati pravilno liječenje njihovo i usmjeriti se na adekvatnu sekundarnu prevenciju ovih oboljenja. Laboratorija je komercijalno dostupna svim pravnim i fizičkim licima u Crnoj Gori i obezbijedili smo posebne popuste za zdravstvene ustanove, dakle zdravstvene radnike, studente i naučnike, jer laboratorija je osnovana također i sa ciljem da podigne naučno-istraživačku djelatnost instituta na viši nivo. Jer, napominjem, zaista nam je važno da se bavimo naukom i da u tom smislu također napredujemo. Rekli ste da je cilj osnivanja laboratorije otkrivanje falsifikovanih lijekova. Je li bilo prijava do sad? Nije bilo do sada prijava sumnji na falsifikovani lijek i moram da kažem da zahvaljujući inspektoratu, jednoj također mladoj organizacionoj jedinici u institutu, vrlo je mala vjerovatnoća da u legalnom lancu distribucije lijeka se pronađe falsifikovani lijek. Falsifikovani lijekovi su obično lijekovi koje građani poručuju putem interneta, jeste malih oglasa, društvenih mreža i slično. I evo, hvala vam na prilici da
upozorim građane. Sam upravo htjela da vas zamolim. Da upozorim da vode računa o tome gdje kupuju lijekove. Jedino mjesto gdje se kupuje lijek je apoteka. Dakle, zakon je zabranio prodaju lijekova putem interneta, pri čemu moram napomenuti da se ne odnosi ovo na suplemente, dijetetske suplemente koji se koriste u prevenciji oboljenja. To su minerali, vitamini koji su zapravo dodaci ishrani. Postoje online apoteke u Crnoj Gori koje su dobile dozvolu Ministarstva zdravlja za svoj rad, ali lijekovi, kad govorimo o lijekovima, oni ne bi smjelo da se nabavljaju putem interneta, jer recimo neki podaci Svjetske zdravstvene organizacije kažu da globalno u svijetu kada se lijek kupi preko interneta, šanse da ste kupili falsifikovani lijek su oko 50%. Da, dakle, bezbjednost lijekova je itekako važno pitanje, a poznato je da apsolutno bezbjedan lijek ne postoji. Tako. Isto tako, određena istraživanja su pokazala da se preko 50% raznih neželjenih reakcija na lijekove može spriječiti ako se lijekovi koriste kako je propisano. Tačno tako. Jedna, kao što rekoh, veoma važna nadležnost instituta je praćenje bezbjednosti lijekova i Crna Gora je od samog osnivanja agencije za lijekove. Htjela sam da vas pitam kako institut zapravo prati bezbjednost i kako građani mogu da budu sigurni da su na našem tržištu bezbjedni i efikasni lijekovi kao što su lijekovi u zemljama Evropske unije. Građani apsolutno mogu da budu mirni i sigurni da su lijekovi, svi lijekovi, uključujući i vakcine kao najaktuelniji, da kažem, lijekovi, da su sigurni, da su bezbjedni, da su efikasni, zato što standardi koji se primjenjuju u institutu prilikom procjene ovih lijekova su potpuno identični standardima koje primjenjuju druga regulatorna tijela na čelu sa Evropskom agencijom za lijekove. Bezbjednost lijekova na tržištu prati naše odjeljenje za farmakovigilancu. Građani, to je definisao znači novi zakon. Farmakovigilanca? Farmakovigilanca je nauka o bezbjednosti lijekova. To je jedna mlada naučna disciplina koja prati bezbjednost i zapravo kontinuirano prati odnos koristi i rizika od primjene lijeka. Vi ste lijepo rekli da svaki lijek ima neželjena dejstva. Ne postoji apsolutno bezbjedan lijek. I ono što je zadatak instituta za lijekove jeste da prati životni ciklus lijeka i da reaguje u slučaju da šteta od primjene lijeka bude veća od koristi koju on može da pacijentu u liječenju bolesti. Dakle, svi građani mogu da prijave institutu sumnju na neželjeno dejstvo lijeka i svi zdravstveni radnici znaju da to treba da rade, jer to je najbolji način na koji mi saznajemo bezbjednost lijeka, a kako smo dio evropske porodice, odnosno dio smo internacionalnog Upsalinog internacionalnog programa za praćenje bezbjednosti lijekova još od 2009. godine. Mi sve te prijeve šaljemo u taj kolaborativni centar koji se nalazi u Švedskoj i dobijamo povratne informacije od regulatornih tijela Europe o tome da li se neka informacija o lijeku treba promijeniti i ukoliko treba mi informišemo o tome zdravstvene radnike i naše pacijente, jer uz dozvolu za lijek mi izdajemo sažetak karakteristika lijeka koji je namijenjen zdravstvenom radniku i sadrži sve informacije koje o jednom lijeku treba da ima zdravstveni radnik. Kontraindikacije i sve. Indikacije, doziranje, način primjene, kontraindikacije, mjere opreza, interakcije lijekova, neželjena dejstva, primjenu lijeka u periodu trudnoće i dojenja, primjena lijeka prilikom upravljanja motornim vozilima, potom sve informacije o farmakokinetici, o tome kakva je sudbina lijeka u organizmu i kako organizam djeluje na lijek i kako lijek djeluje na organizam. Dakle, sve ono što jedan zdravstveni radnik treba da zna o lijeku nalazi se u sažetku karakteristika lijeka koji je dostupan na portalu instituta, a također odobravamo uputstvo za pacijenta koji je sastavni dio pakovanja lijeka. I pacijenti trebaju da čitaju uputstvo. Oni moraju da čitaju uputstvo. Ako ga izgube, mogu ga naći na našem portalu, a naša je obaveza da ga ažuriramo u skladu sa najnovijim saznanjima o bezbjednosti i efikasnosti lijekova. Ali da se ne uplaše kad pročitaju silne... Ne treba da se plaše. Treba da obavezno, recimo kod neželjenih dejstava, da obrate pažnju na učestalost. Svi lijekovi imaju neželjena dejstva, ali ona ozbiljna se vrlo rijetko dešavaju. I kakav je slučaj i sa vakcinama, tako da ne znači
Znači da ako piše da je moguće da se desi neko neželjeno dejstvo, da će ga baš oni dobiti. Javnost je tokom epidemije COVID-a posebno zainteresovana za bezbjednost vakcina. Nažalost, uticaj antivaksera je veliki. Mnogi se informišu putem društvenih mreža, iz nekredibilnih izvora, ne vjeruju struci i nauci nego nekompetentnim pojedincima i grupacijama. Vrlo nam je dragocjeno da čujemo vašu riječ tim povodom. Tim povodom mogu samo da savjetujem naše drage slušaoce i gledaoce da odluke koje se tiču njihovog zdravlja donose na osnovu mišljenja struke i nauke, a ne na osnovu mišljenja koje nalaze na internetu, na društvenim mrežama i portalima. Evo, pričamo o neželjenim dejstvima vakcina. Prosto ne mogu, a da se ne zapitam ili da ne zapitam naše građane zašto im je prihvatljiv rizik od ispoljavanja neželjenih dejstava nekih drugih lijekova koje koristimo u svakodnevnoj upotrebi, a nije od vakcina. Ili možda da budem još ubjedljivija pa da pitam naše građane zašto im nije prihvatljiv rizik od neželjenih dejstava vakcina, a jeste rizik od toga da se razbole od ovog virusa, da prenesu virus svojim najbližima i da potencijalno završe u bolnici u kojoj će primiti lijek koji ima mnogo ozbiljnija i češća neželjena dejstva nego vakcine. A da ne pričamo o zloupotrebi analgetika, lijekova protiv bolova koje ljudi piju u prekomjernoj količini. Čak ima pacijenata koji preventivno uzimaju. Preventivno? Da. Dobro, znamo za priču slučajima. Da se preventivno uzimaju antibiotici, ali... neracionalno, da. To je, neracionalna to nije potrošnja. Sa racionalnom farmakoterapijskom praksom. Tako je. A od početka imunizacije protiv COVID-a, koliko ste do sad koliko je zapravo bilo prijava na neželjena dejstva vakcine protiv COVID-a? Dakle, prvo da kažem da je 640.000 vakcina primijenjeno do sada u tri doze u Crnoj Gori. 6 vakcina bilo na tržištu, a institutu je prijavljeno 438 sumnji na pojavu neželjenog događaja nakon vakcinacije, od čega 12 nakon primjene treće doze. Što se tiče profila bezbjednosti ovih 6 vakcina koje su bile na tržištu, reći ću jedan podatak, ali morat ću kasnije objasniti građanima zašto je to tako. Dakle, najveći broj prijava odnosio se na vakcinu Sputnik V, to je 231 prijava, potom vakcina proizvođača, kineskog proizvođača Sinopharm, zatim vakcina AstraZeneca, zatim vakcina proizvođača Pfizer i na kraju jedna prijava na vakcinu Moderna. To što je najveći broj prijava stigao na vakcinu Sputnik V apsolutno ne znači da je to najmanje bezbjedna vakcina. Radi se o tome da je to vakcina koja je prva došla na naše tržište i nju su primili zdravstveni radnici uglavnom, jer su oni prvi imunizovani i zbog toga je broj prijava institutu od strane zdravstvenih radnika koji su svjesni značaja praćenja bezbjednosti lijekova na tržištu, oni su prijavili neželjena dejstva koja su se kod njih ispoljila. Dakle, profil neželjenih dejstava vakcina vrlo je sličan, uglavnom se radilo o nekim blagim neželjenim reakcijama, uobičajenim, da kažem, u vidu povećane tjelesne temperature, malaksalosti, bolova s globovima, glavobolje, drhtavice i slično. Povremeno su zabilježeni slučajevi neuroloških i vaskularnih poremećaja koji su se pojavili kod starijih pacijenata, kod onih koji su već u svojoj anamneziji, odnosno istoriji bolesti, imali ove vrste poremećaja, tako da naša komisija za bezbjednost je procijenila na osnovu prijava i kliničkog stanja pacijenta i dokumentacije da nije moguće uspostaviti uzročno-posljedičnu povezanost između lijeka i ovih ozbiljnih, da kažem, prijavljenih neželjenih reakcija. A bilo i slučajeva miokarditisa? Kod nas nisu prijavljeni slučajevi ni miokarditisa ni perikarditisa. Zna se da je to profil neželjenih dejstava koji odgovara vakcinama koje su proizvedene informacionom RNK tehnologijom. To su vakcine proizvođača Pfizer i Moderna, ali kod nas nisu zabilježeni ti slučajevi. A poslije treće doze, rekli ste, bilo je 12 prijava, ili bilo ozbiljnih? Ne, nije bilo ozbiljnih i to je isti profil neželjenih dejstava kao nakon primovakcinacije, odnosno primjene prve i druge doze.
doze. Institut prati i potrošnju lijekova u Crnoj Gori, koja je tokom ove epidemije porasla, dodatno porasla, kažem dodatno, zato što potrošnja lijekova kontinuirano raste posljednjih godina. I država izdvaja više novca, ali izdvajaju i građani iz svojih džepova. Međutim, nije to samo specifičnost Crne Gore, nego je tako globalno. A recite mi, koliko je u 2020. novca izdvojeno za lijekove? U 2020. Dobro ste me pitali, znači dobro ste informisani, da još nismo obradili podatke za 2021. godinu, obradit ćemo ih sredinom godine, jer čekamo da nam dostave sa veledrogerije podatke i čekamo da Monstat objavi broj stanovnika u Crnoj Gori za prethodnu godinu, kako bismo analizu sproveli kako treba po međunarodno utvrđenoj ATCDDD metodologiji. 110 miliona eura su građani potrošili na lijekove u toku 2020. godine. 80% ove vrijednosti ide na teret fonda za zdravstveno osiguranje. Najskuplji lijekovi su, pretpostavljate, lijekovi za liječenje malignih oboljenja, dakle citostatici, na drugom mjestu su antidijabetici, dakle lijekovi za liječenje šećerne bolesti, i kardiovaskularni lijekovi su na trećem mjestu u finansijskom smislu potrošnje. A najviše lijekova, to želite da me pitate, pacijenti koriste za liječenje kardiovaskularnih oboljenja, što je razumljivo i logično, jer i naša populacija, kao i sve druge, obolijeva najviše od kardiovaskularnih oboljenja. Na drugom mjestu su lijekovi za liječenje krvi, hematoloških oboljenja, antiagregacioni lijekovi, antikoagulansi koji djeluju na prevenciju i sprečavanje, to jest stvaranja tromba, i lijekovi za liječenje digestivnog sistema, u prvom redu lijekovi koji sprečavaju lučenje želudačne kiseline. A koji su najčešće korišćeni lijekovi? Najčešće korišćeni lijek je acetilsalicilna kiselina, čuveni aspirin, koji se koristi u prevenciji kardiovaskularnih oboljenja, za prevenciju srčanog ili moždanog udara. Na drugom mjestu je ramipril, lijek koji se koristi za liječenje hipertenzije. Na trećem mjestu je diklofenak, koji ima brojne indikacije protiv bolova najčešće. I na četvrtom je pantoprazol, lijek koji se koristi za sprečavanje prekomjernog lučenja želudačne kiseline. Evo, imamo još svega 7 minuta da kažete riječ dvije i o ulozi instituta u pristupanju Crne Gore Evropskoj uniji. Činjenica je da od osnivanja, osnovan je krajem 2008. U institutu se primjenjuju evropski standardi. Tako je, vrlo je značajna uloga našeg instituta u procesu pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Mi smo dio pregovaračkog poglavlja 1, sloboda kretanja roba, i u velikoj mjeri od usaglašenosti naših propisa zavisi zatvaranje ovog poglavlja. Kao što sam već napomenula, mi radimo već sad po evropskim standardima, i ako i kada uđemo u Evropsku uniju, neće nam biti teško da budemo dio evropske porodice regulatora. Jer ćete zapravo samo isto, samo radimo, i minimalna neka usaglašavanja svakako će biti potrebna, ali neće nam to biti teško. A kakva je strategija razvoja za naredni period? Šta će vam biti u fokusu? Evo, imamo još 5 minuta. Strategija razvoja je usvojena od strane upravnog odbora, koji je na sjednici izabrao direktora i prihvatio njegovu strategiju. Dakle, tim ljudi u institutu će u narednom periodu raditi na optimizaciji, racionalizaciji naših resursa, na digitalizaciji, modernizaciji, daljoj harmonizaciji regulative sa evropskim propisima. Radit ćemo na vidljivosti instituta, kao što sam već pomenula, na poboljšanju transparentnosti rada našeg instituta, a ono na čemu zaista ćemo insistirati, to je rešavanje naših zahtjeva od strane naših klijenata, to su farmaceutske kompanije. Radit ćemo na tome da te zahtjeve rešavamo u zakonom propisanim rokovima. To do sada nije bio slučaj, ali smo shvatili da je to najbolji način da privučemo farmaceutske kompanije na naše tržište, da imamo veću paletu lijekova i medicinskih sredstava na tržištu.
da povećamo konkurentnost i na taj način snizimo cijene. Jer kad sam pričala o nadležnostima instituta, nisam rekla šta nijesu nadležnosti instituta, a građani obično, da kažete, obično da. Sad sam se sjetila, smatraju da mi određujemo cijene lijekova. Mi imamo samo jedan mali segment u kom učestvujemo prilikom formiranja cijene lijeka, to je da određujemo maksimalnu cijenu lijeka na tržištu. Ali cijene lijekova su naravno niže od tih maksimalnih, a za to je zaduženo Ministarstvo zdravlja koje vrši pregovore sa proizvođačima i mi dakle ne učestvujemo u toj vrsti pregovora. A druga nadležnost za koju sam u prethodnom periodu sam vidjela da građani imaju nedoumice, oni misle da mi otvaramo apoteke i da imamo nadležnost nad prometom lijekova na malo. Mi te nadležnosti nemamo, već samo naš inspektorat izdaje dozvolu za proizvodnju i distribuciju lijeka na nivou veledrogerije i obezbjeđuje da kvalitet lijeka bude zadržan od proizvođača do krajnjeg korisnika. I zato je mala vjerovatnoća da se pojavi falsifikovani lijek. Da. I evo, već kad ste pomenuli nove nadležnosti, imamo još nekoliko minuta. Važno mi je i da čujemo, rekli ste da ste formirali farmaceutsku inspekciju. Zašto je ona važna? Farmaceutska inspekcija je veoma važna zato što ona u stvari provjerava da li sva pravna lica u Crnoj Gori koja se bave proizvodnjom ili prometom lijekova, da li ispunjavaju najviše standarde Evropske unije, odnosno smjernice u proizvodnji, prometu, u ispitivanju, kliničkom ispitivanju lijeka ili smjernice u praćenju bezbjednosti primjene lijekova. To je posao našeg inspektorata i jedan od također ciljeva definisanih strategija instituta jeste da unaprijedimo naš inspektorat, da zaposlimo dodatne inspektore, pošaljamo ih na dodatne edukacije kako bi ove nadležnosti koje sada oni imaju, a nisu prije bili u nadležnosti agencije. Do sad su to radili zdravstveni inspektori, tako je, ali novi zakon o lijekovima predvidio je da ova vrsta inspekcije sada bude u institutu. I koja je vaša ključna poruka našim građanima i kao ljekara, ali i kao čelnice instituta za lijekove i medicinska sredstva? Pa mislim da je jasno građanima na osnovu naše današnje emisije da svoje povjerenje i odluke koje se tiču njihovog zdravlja treba da povjere onima koji su najbolji u svojoj struci, da vjeruju institucijama sistema, a ne neprovjerenim informacijama koje dobijaju iz razno raznih izvora. U institutu Crna Gora ima odličnu bazu stručnjaka i naučnika i građani mogu da imaju povjerenje u nas i mi zaslužujemo povjerenje građana Crne Gore zbog brojnih edukacija koje smo prošli i naše motivisanosti i stručnosti i zaista mogu biti pouzdani u naše odluke i procjene. Doktorko Mugoša, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za naše slušaoce, gledaoce i pratioce portala. Hvala vam mnogo, bilo mi je veliko zadovoljstvo što sam bila. Također, bit će prilike da opet gostujete. Nadam se. Vama hvala na pažnji. Ja sam Julijana Žugić. Neka vam zdravlje bude na prvom mjestu i ostanite uz vaš Radio Crne Gore.